10 hrabrih mladih iskusnih alpinista danas je pobedilo prirodu i sa štafetom mladosti se popelo na najviši vrh Jugoslavije, na kome se zalepršala trobojka sa petokrakom zvezdom. Bila je to istinska želja i htenje da štafeta, simbol bratstva i jedinstva, upravo sa 2864 metra krene na svoj put po Jugoslaviji. U 9:30 sa utisnutim žigom Triglava, alpinisti ponosni na svoj uspeh krenuli su po snežnim padinama Velelepne planine u pravcu doline. Ovde u Bohinjskoj Bistrici, uz prisustvo najviših predstavnika društveno-političkog života ove republike, održana je i centralna svečanost povodom polaska 43. po redu štafete mladosti. U ime mladih Jugoslavije prisutnima se obratio sekretar predsjedništva Savezne konferencije Ace Kocevski. Štafeta mladosti će se u Sloveniji kretati na takozvani tačkasti način kretanja, a to znači da će je premeštati iz regije u regiju, tamo gde će tog dana biti omladinski regionalni festivali. Svojevrsna smotra mlade generacije. Održat će se i niz okruglih stolova i tematskih rasprava. Tako, na primjer, je danas u Bohinju održan u okviru festivala Okrugli sto na temu Između bogatstva i životarenja, a u Kranju obrazovanje i kadrovska politika u funkciji prestruktuiranja privrede. U petak, posljednji dan boravka štafete mladosti u Sloveniji, bit će održana i svojevrsna smotra mladih. Zatim će mladi Slovenije u podne predati štafetu mladosti mladima Hrvatske u dolini Dragonje, odakle će štafeta od Buja na klasičan način nastaviti put po Jugoslaviji. Kao što znate, danas je štafeta mladih krenula sa Triglava na put kroz našu domovinu. 25. maja, na 95. godišnjicu rođenja Josipa Broza Tita, za dan mladosti štafetu će predsjednik omladine Jugoslavije uručiti predstavnik mladih Kosova. Ovo je prilika da se kroz arhivske snimke podsjetimo na posljednju predaju štafete predsjedniku Titu 25. maja 1979. godine. Na kraju dnevnika za kratko se uključujemo na stadion Jugoslovenske narodne armije. Tamo će za jedan sat početi priredba u čast dana mladosti, izveštava Milojko Pantić. Završnica beogradske rute ovogodišnje štafete mladosti izgledala je ovako. Sa Kalemegdana, kroz samo srce grada preko Terazija, evo je ulici koja se zove po onome čiji je rođendan postao omladinski praznik, ulici Maršala Tita. Zatim niz ulicu Kneza Miloša i mali koncert na mestu gde smo navikli samo na zahuktale automobile. Osnovna škola Isidora Sekulić, a onda Trg bratstva i jedinstva. U 15:30 štafeta mladosti je bila na sajmu, a desetinu minuta kasnije prošla je Užičkom ulicom, čiji je broj 15 skoro 40 godina bio beogradska adresa Josipa Broza. I u 17:00, u minut tačno po satnici, evo štafete na posljednjoj beogradskoj stanici, na kapijama stadiona JNA. Večeras će tu, na sletu 87. biti nekoliko hiljada vežbača i 50 hiljada gledalaca.